Sazvali smo tj. Konferenciju iz razloga toga što smo htjeli da saopćimo javnosti sve ono što je asocijacija mladih radila protekle dvije godine, iz kojih su proizašli na koncu i mladi kandidat koji se ovaj put nalazi na listi. Htjeli smo da predstavimo naše mlade kandidate, da oni sami sebe na koncu predstavi, da kažu šta su oni doprinijeli u protekle dvije godine i šta je to što je rezultat njihovog kandidiranja na listu za općinsko vijeće stranke. Sa mnom je danas član izvršnog odbora asocijacije Mali Adnan Mehić, koji je također kandidiran na listu za općinsko vijeće, te moja malenkost, kandidat potpredsjednik asocijacije Mali i kandidat na listi za općinsko vijeće SDA Travnik. Zalaganje mladih kandidata, ja kako rekao malo prije, ono proizlazi prije svega iz asocijacije Mali, koja okuplja veliki broj mladih stranke demokratske akcije, aktivno su aktivno dakle, uključeni u politički život. Ono što je posebno važno je da na listi stranke demokratske akcije u ovom trenutku se nalazi 17 mladih vijećnika, budućih vijećnika nadamo se, koji u prosjeku imaju 28 godina. Dakle, starost kandidata je prosječna starost 28 godina, što znači da je to jedan, tako kažemo, ni previše mlad, ali na zalasku te mladi, dobne granice mladih, 28 godina period kad se očekuje zaista u punini, u punoj snazi da se da podrška i općini i razvojnim projektima na nivou općine itd. Šta je važno, zašto ćemo se svi skupa zalagati? Pa prije svega za bolju sistemsku podršku mladim ljudima na području općine. Ona je dosta široka, od poljoprivrednih, privrednih, ne znam, školskih projekata, naučnih, naučno-istraživačkih projekata, kulturnih projekata, dakle za sve one projekte gdje mislimo da možemo sistemski djelovati ka sistemu da bi sistem unaprijedio položaj mladih ljudi na području općine Travnik. Mislim da je to zapravo to. Ja bih se nadovezao odmah na kolegu Đenena, ovdje vezano za mlade. Mi smo kao asocijacija mladih, čini nas 15 ljudi u izvršnom odboru, i mi smo dosta tih projekata radili u sklopu naše sadove kampanje i prije toga. Nedavno je bila tribina gdje smo napravili pun centar za kulturu gore i mogu vam priznati da mladi svaki dan sve više dolaze kod nas, javljaju nam se, žele nam pomoći da prisustvuju kod nas tu da rade sa nama, žele se dokazivati, ne to da liči interesa, da radi zapošljavanja, ali nečega pridržnosti ljudi zaposleni, studenti, ali žele nešto da naprave od naše opštine, od našeg grada, da budemo poznati među drugima, da budemo jednostavno broj jedan, da nam svi zavide i mi radimo mnogo na tome. Kao i svugdje, uvijek negdje pomalo ima nekih nesuglasica, malo nekih stezanja, ali sve u suštini rješimo to bez ikakvih problema i tako da ja trenutno zadovoljan sa situacijom. U zadnjih par mjeseci koliko nam je ljudi mladi došlo na vrata, takozvano pokucalo i mi su zamolili već, su se družili, evo mi smo tu, recite šta treba, raspolaganju su.